Odbornici Skupštine opštine Šid danas su usvojili godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine Šid za ovu godinu, za koje je Ministarstvo poljoprivrede dalo saglasnost. Na istoj sednici kao najvažnija tačka dnevnog reda izdvojio se izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci ove godine. U ovom periodu, odnosno za treći kvartal, ostvarenje prihoda je na nivou od 1.153.710.000 dinara ili 67,49% od planiranih u odnosu na odluku o budžetu, odnosno rebalans koji je na dan 39. bio aktuelan. Što se tiče samog ostvarenja prihoda, sve je prikazano, svi prihodi i plan i ostvarenje prikazani su u tabeli gdje su oni razvrstani po ekonomskim klasifikacijama i jasno je naznačen procenat ostvarenja na dan 39. Rekla bih samo da je najveće ostvarenje od transfera od drugih nivova vlasti. Nivo sredstava koji je ostvaren je 496.875.000 dinara. Akcenat bih stavila na kapitalne transfere od drugih nivova vlasti koji su ostvareni na nivou 290.594.000 dinara. Također visok nivo odnosno procenat ostvarenja prihoda odnosi se i na porez na zarade koji je u ovom periodu ostvaren 317.011.000 dinara. Ostali prihodi ostvareni su na manjem nivou s razmjernu periodu na koji se ovaj izveštaj odnosi, tako da možete pogledati u tabeli. Prvenstveno bi akcenat trebao da bude na boljem ostvarenju izvornih prihoda, počeo od poreza na imovinu, poreza na nasljeđe, kapitalne transakcije i ostale naknade i takse. Pod pretpostavkom da će se oni izvršavati drugačijom dinamikom do kraja godine, možda će biti osnov za donošenje još jednog rebalansa do kraja godine. Što se tiče rashoda, najviše ukupno izvršenje rashoda je na nivou od 1.107.457.000 ili 64,79%. U diskusiji po ovoj tački predsjednik opštine Šid Zoran Semenović između ostalog je rekao: mogli ste da čujete da od preko 400 miliona dinara koji su došli, došli su po projektima sa viših nivoa vlasti iznad lokala. Da su naši najveći naplaćeni troškovi i prihodi bili od strane poreza na zarade. Pa naravno da će biti naplaćeni prihodi od poreza na zarade kada ljudi dobijaju plate za svoj posao, pričamo o cijeloj teritoriji opštine Šid, o svim delatnostima, i to je zakonska kategorija. Ono što mi nismo izvršili, ali smo dobro rashodovali, jeste porez na imovinu. Naša veća grupa građana koji imaju veće imovine ne plaća porez lokalnoj samoupravi, tako da ćemo morati da primenimo ono što nikada nismo želeli, a to je sve zakonom dozvoljene mere da se naplati porez na imovinu, zato što je to obaveza. Svi plaćaju struju, svi plaćaju vodu, zato što će im biti isključeno, svi plaćaju mobilne telefone, internet, telekomunikacije, ali nekako građani misle da lokalna samouprava ne treba da živi. Isti ti jedan deo grupe tih građana misli da lokalna samouprava može bez novaca i bez sredstava da im uređuje puteve, ulice, da im kosi travu, da ima redovnu distribuciju vode, redovno iznošenje smeća, i misle da taj novac onda pada s neba. Predsjednik Semenović pomenuo je značajne projekte u našoj opštini koji su urađeni zahvaljujući sredstvima koje su stigle iz pokrajine, kao što je krov na Muzeju naivne umetnosti Ilijanum, crpnu stanicu za vodovodnu mrežu na Lipovači, atarski put u Ilincima i druge koji tek treba da budu urađeni, kao i to da će ogroman uticaj na budžet u četvrtom kvartalu imati povećani troškovi u našim osnovnim i srednjim školama zbog skupljih energenata koji se koriste za grejanje. Na današnjoj sednici odbornice su doneli odluku da se stavi van snage odluka o prenosu prava korišćenja na katastarskoj parceli broj 2783. U pitanju je pašnjak veličine preko 8 hektara sa dosadašnjeg nosioca prava korišćenja opštine Šid na novog nosioca prava korišćenja lovačkog društva Fazan iz Gibarca, kao i raskid ugovora zbog izmjene zakona i nepostojanja društvene svojine.
Doneta je i odluka o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog preduzeća Zavod za urbanizam, zato što dosadašnjem vršiocu dužnosti ističe mandat. Predsjednik opštine Zoran Semenović javio se za reč i po ovoj tački, javno pohvalivši dosadašnjeg vršioca dužnosti Radivoja Kotarlića da je izuzetno odgovoran i da je dobro vodio ovo preduzeće, posebno istaknuvši da je ostvario i određene uštede koje će se pozitivno odraziti na poslovanje. U nastavku sednice doneto je i više rešenja o izmeni pojedinih članova školskih odbora, opštinskih komisija, Saveta za bezbednost i štaba za vanredne situacije.